U toku sednica Skupštine Vojvodine zasedanje prati naša koleginica Olja Popović. Olja, najvažnija tačka odnosi se na rebalans pokrajinskog budžeta. Tako je, najmanja rebalans budžeta, najvažnija tačka dnevnog reda, sednice prve u Skupštine Vojvodine nakon ukidanja vanrednog stanja i od početka zapravo vanrednog stanja. Rebalansom budžet će biti umanjen za 4,2 milijarde, iznosit će 72,6 milijardi dinara. Najveće umanjenje, 3,5 milijarde, je od prihoda poreza, kako je ranije bilo dogovoreno. Oni će biti preliveni privrednim subjektima i drugim subjektima za otklanjanje posljedica štete koje je naneo COVID-19. Prema rečima pokrajinskog premijera Igora Mirovića, bit će još kreditnih linija za mala i srednja preduzeća o kojima će, kaže on, govoriti narednih dana. Biće to krediti pod veoma povoljnim uslovima. Inače, ovo redefinisanje prioriteta, kaže on, bilo je neophodno kako bi se krenulo sa investicijama i važnim projektima u Vojvodini, a to će ovog puta biti Kamenica 3, izgradnja prečistača otpadnih voda u Malom Iđošu i Bačkoj Topoli, kao izgradnja protivgradne zaštite. Najveće umanjenje, inače, ovim rebalansom budžeta pretrpeće poljoprivreda, čak nešto više od 584 miliona, što su kritikovali predstavnici opozicije Srpske radikalne stranke i Lige socijaldemokrata Vojvodine, koji su najavili da neće glasati za ovaj rebalans budžeta, ali je, prema rečima Vuka Radojevića, kaže on, sekretar za poljoprivredu, još u januaru krenuo sa čak 15 kreditnih linija, sklopljeno je više od 1100 ugovora i sada je, kaže on, samo na poljoprivrednim proizvođačima da realizuju te ugovore, tako da se ovo neko umanjenje prema njegovim rečima neće toliko osjetiti. Umanjenje će biti i u oblasti socijalne zaštite, porodice za izgradnju stanova, porodice trećeg i četvrtog deteta bit će nešto manje sredstvo, kao i za oblast i sekretarijata omladine i sporta. Inače, manje sredstvo bit će i za transferna sredstva, za pomoć i donacije, a odnosit će se pre svega na umanjenje transfernih sredstava koja su iz republičkog budžeta. Evo, toliko za ovo javljanje. Još uvijek se diskutuje o rebalansu budžeta, 6 tačaka dnevnog reda danas pred pokrajinskim poslanicima i o njima će se raspravljati i raspravlja se objedinjeno. Nemanja, studio.